Dobro večer. Dobro večer i bolje vas našli. Gospodine Kujiću, šta ste nam pripremili za večeras? Pripremio sam vam dve teme. Pripremio sam vam prvo temu o fudbalskim prevarama u toku 20. veka, računajući i reprezentativne nastupe kao i na nivou klubskog takmičenja u kupu šampiona i u kupu UEFA i u kupu kupova do 99. godine, to je prva tema. I druga tema o krahu naše reprezentacije, to jest krahovima naše reprezentacije u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope 2004. i 2008. godine. Izvolite, gospodine Kujić. Pa prva velika prevara koja se desila tiče se naše reprezentacije na svetskom prvenstvu u Urugvaju 1930. godine. Prvo smo u četvrtfinalu izbacili reprezentaciju Brazila, tukli smo ih 2-1 da bi se u polufinalu sastali sa reprezentacijom Urugvaja. U čemu se sastoji ta prevara? U tome što su nam i policajci davali golove. To je prvo. Drugo, na tom meču sudio je Brazilac, sudija iz Brazila reprezentaciju koju smo mi izbacili u četvrtfinalu, što nikako nije smelo da se desi. Šta je taj sudija uradio? Kod vođstva 1-0 za našu reprezentaciju mi postižemo drugi gol, sudija ga poništava, taj isti glavni sudija Brazilac zvao se Rego, poništi nam drugi gol i onda primimo 6 komada, popijemo 6 komada. Što se reprezentativnog nivoa tiče, ima još nekoliko takvih hirova od strane sudija, a boga mi i od strane samih saveza. Recimo svetsko prvenstvo u Španiji 82. Sećamo se svi onih čuvenih mečeva sa Hondurasom, uspali prvo sa Severnom Irskom, kada smo igrali 0-0, pa smo onda tukli Honduras samo sa 1-0, a trebala nam je pobjeda od 2 gola razlike, pa onda neka Španci i Irci razmišljaju kako se da kalkulišu za prvo mesto, jer bi onda mi bili sigurno drugi. I onda Španija tuče nas prvo sa onim penalom, izmišljenim danski sudija Sorensen kad je dosudio onaj penal van 16-terca, ali to još nije bilo veliko zlo. Međutim, u zadnjem krugu, kad su igrali Španija i Severna Irska, i jedini rezultat koji je nas izbacivo, to je bilo pobjeda Iraca 1-0. Jedini taj rezultat je nas izbacivo. I tako se i desilo. Mislim, Španci imaju zadnju utakmicu, zadnji meč igraju oni, mi smo svoj meč odigrali sa Hondurasom i završili smo pitanje. Što se tog svetskog prvenstva u Španiji tiče, znamo kako su Italijani prošli na sumnjivu gol razliku, kada su nijednu nisu dobili u prvom krugu, ali su sa 3 boda prošli dalje. U toj grupi inače prva je bila Poljska. A onda čuveni meč između Nemačke i Austrije, gdje je također pobjeda Nemaca protiv Austrije od 1-0 odgovarala i Nemcima i Austrijancima da izbace reprezentaciju Alžira, koja je bila sa njima zajedno u istoj grupi, koji je inače tukao Nemce. Da se tada igrao sistem kao na sadašnjim svjetskim prvenstvima, Nemci bi ispali u slučaju istog broja bodova, jer je Alžir tukao Nemačku. Tukao je 2-1 i doviđenje. U to sve se umešala neslična ekipa Čila, koja je prvo pukla od Austrije 2-0, pa od Nemaca 4-1. Alžir je protiv Čila u zadnjem krugu vodio 3-0, ali džabe primio 2 gola i tako je ispao. Što se tog, pa onda najveća, ali u svim tim prevarama, svakako da je najčuvenija ona u kvalifikacije za prvenstvo Evrope 84. u Francuskoj, gde smo mi otišli kako smo otišli onim golom Radanovića, ali u grupi 6, tamo gde su bili Španci i Holanđani, čuvena utakmica Španija-Malta, gde je Špancima trebala pobjeda, zamislite, od 11 gola razlike. Oni su je postigli 12-1, a najbolji igrač te utakmice, kakvog li paradoksa, golman Malte, koji je primio 12 komada i usput stigao da odbrani penal Špancima. Možete pomisliti šta se to, zato niko više Špancima i ne veruje. Što se klubskog nivoa tiče, kad god su u grupi bili italijanski Milan, španska Celta ili La Coruña zajedno u grupi i protiv trećeg rade, Milan istuče te Špance u gostima, onda pukne na svom terenu da bi ono trećeg otpisali. Pa onda čuvena afera
o bundama, to jest kvalifikacije, mislim, treći krug kvalifikacije za Ligu šampiona 96. između Dinama Kijeva i Alborga. I onda su Dinamo Kijeva normalno i eliminisali, mislim, par korpe. On je dobio ove utakmice, ali je u grupi otišao dalje Alborg, koji je inače tukao Panathinaikosa, koji se kasnije probio mnogo daleko. Zašto bundama? Pa, Rusi su počeli bundama tada, na to sam ciljao. Počeli reći Ukrajinci, Dinamo Kijev iz Ukrajine. Tako da, što se toga tiče, to bi bilo toliko. Ima još, ali to su sitne prevare, mnogo na koje se malte ne obraća pažnja. Recimo, po 2 razlike za nekoga u grupi i ono tako se i desi, mada preokret iz 2-1. Umalo da zaboravim, u onom meču u Ligi Kupu UEFA, Ofi iz Grčke i Spartak Moskva 0-1, 5-2, iz 2-1 i 7 plus kladioničarski rečeno. I to je jedna velika prevara, zato Ruse retko su posle toga stavili na tiket do pre par godina kada se uspostavio neki red tamo i kod njih. Barem što se poštenja tiče. To bi bilo ovako prva. Hvala.